Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 10. januar 2023. godine. U nedelju 8. januara oko 14 časova izbio je požar u porodičnoj kući u Novim Banovcima u Vojvođanskoj ulici. Jedan mali sedmogodišnji Luka i njegovi roditelji ostali su u trenu bez krova nad glavom i svega što su godinama gradili. Garavi zidovi, izgorele grede, crepovi i urušen krov, to je prizor koji je vatrena stihija napravila od porodične kuće za svega 15 minuta. Tok kobnog 8. januara, drugog dana Božića, porodica Kelj iz Novih Banovaca uputila se u Batajnicu na rođendan, a tek što su stigli telefonom majka Siniše Kelja, koja se slučajno zatekla na obližnjem groblju, javila im je da im je kuća u plamenu. Kotao i sve oko njega zbog jedne sitne varnice napravio je ogromnu materijalnu štetu. Vatrogasci su sa dva vozila izašli na teren nakon poziva i požar je efikasno saniran. No ipak, teški dani su pred ovom porodicom. Siniša zbog povrede kičme ne može bez naše pomoći ništa. A zima tek dolazi. Uz pomoć ljudi dobre volje, prijatelja i komšija, krov je saniran. Kroz samo jedan dan postavljen je nakupljeni, korišćeni i polovni crep, ali to svakako nije rešenje. Sa ovim krovom porodica će izgurati do proleća kada je potrebno da se postave potpuno nove grede, daske i crepovi. Od ponedeljka 16. januara u Novobanovačkoj osnovnoj školi Nikola Tesla planirana je i humanitarna akcija u okviru prvog tri odeljenja koje mali Luka pohađa. A mi pozivamo sve ljude dobre volje da se odazovu istoj i pomognu da ova skromna porodica ponovo ima funkcionalan krov nad glavom. Porodici možete pomoći i uplatom na broj žiro računa 325-93005-001-06-0630. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je danas sa ambasadorkom Nemačke u Beogradu Anke Konrad da je potpisao zajedničku izjavu o namerama između kabineta predsjednika Republike i Saveznog ministarstva za ekonomska pitanja i klimatsku akciju. Ovo institucionalno partnerstvo će dodatno doprineti jačanju odlične ekonomske i trgovinske saradnje između naših zemalja, a poseban akcenat stavljen je na razvoj strategije industrijske politike Srbije u skladu sa zelenim dogovorom Evropske unije uz jačanje odgovarajućih lanaca snabdevanja, naveo je Vučić na Instagram nalogu. Mađarska neće podržati članstvo Kosova u telima Evropske unije dok se ne postigne sveobuhvatni sporazum, poručio je Peter Sijarto na zajedničkoj konferenciji sa ministrom spoljnih poslova Srbije Ivicom Dačićem u Budimpešti. Sijarto je naglasio da je Mađarska, što se tiče Kosova i Metohije, kako je rekao, zaista zainteresovana da se na osnovu jednog realnog i stvarnog dijaloga dođe do rešenja. Dačić je poručio da je za Srbiju postoje tri crvene linije kada je u pitanju situacija na Kosovu i Metohiji. Ukazao je i da je Srbija čvrsto opredeljena da se sačuvaju mir i stabilnost na Kosovu i Metohiji, kao i da želi politički dogovor za sva otvorena pitanja. Komitet Svetske zdravstvene organizacije sastaće se 27. januara da razmotri da li pandemija COVID-19 i dalje predstavlja globalnu vanrednu zdravstvenu situaciju, saopšteno je i Svetske zdravstvene organizacije 3 godine nakon što je prvi put proglašena. Praznična okupljanja, kao i masovni dolazak naših građana iz inostranstva, uzrokovali su blago pogoršanje epidemijske situacije. U našoj zemlji se posle praznika beleži do 1500 zaraženih COVID-om, a raste i broj obolelih od gripa i ostalih respiratornih infekcija. Najteže kliničke slike imaju stariji građani, te nadležni podsjećaju da je za njih vakcinacija naročito važna. 100.000 turističkih vaučera podeljeno je u rekordnom roku za manje od 2 dana. U sistem vaučera ušlo je više od 3.000 smeštenih objekata, pa su vaučeri tako postali i dobar način borbe protiv sive ekonomije u turizmu. Za vaučere su i ove godine bili najzainteresovaniji penzioneri, kaže ministar Husein Memić.
Nadzorni odbor javno-komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova doneo je odluku o usvajanju izmena i dopuna cenovnika komunalnih usluga na sednici održanoj 20. decembra 2022. godine. Predloženi procenat povećanja cena komunalnih usluga iznosi 10%. Cena odnošenja smeća za domaćinstva po kvadratnom metru umesto dosadašnjih 7,81 dinara iznosiće 8,59 dinara. Za poslovni prostor do sad se plaćalo 21,60 dinara po kvadratu, dok je predložena nova cena 23,76 dinara. Iznošenje kontejnera za smeće u zavisnosti od kubikaže umesto dosadašnjih 2020, odnosno 6.780 dinara, sa poskupljenjem koštaće 2.230, odnosno 7.460 dinara. Cene iz navedene odluke će se primenjivati po dobijanju saglasnosti nadležnog organa jedinice lokalne samouprave. Obaveštenje o promeni cena komunalnih usluga u celosti možete pročitati i na sajtu javno-komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, sutra od 9 do 14 časova bez električne energije ostaće dve ulice u Belegišu, i to ulica Branka Kostića i Vinogradarska. Sutra će odbojkašice Jedinstvo i Stare Pazove odigrati utakmicu osmine finala Challenge Kupa protiv ženskog odbojkaškog kluba UP. Meč počinje u 19 časova u sportskoj hali u Novoj Pazovi. Podsjetit ćemo sve gledaoce da su odbojkašice Jedinstva pobedile ekipu Rige u Letoniji maksimalnim rezultatom kada je u pitanju ovo takmičenje, a kada su Letonke gostovale, Staropazovčankama je bilo potreban samo jedan dobijeni set kako bi se našle u osmini finala sa odbojkašicama UBA. Svi ljubitelji odbojke će u sredu gledati uzbudljiv i kvalitetan meč dva sjajna iskusna tima. Sutra umereno do potpuno oblačno i hladno, na severu i zapadu suvo, a u ostalom delu zemlje mestimično sa kišom i snegom, na planinama sa snegom uz manje povećanje visine snežnog pokrivača. Tokom dana postepeni prestanak padavina i slabljenje severnog i severozapadnog vetra. Ujutro od 1 do 6 stepeni, a tokom dana od 3 do 9. Pratili ste vesti, želimo vam prijatno veče.